veče, uvaženi gledalci. Ove smo se nedjelje kao čudili. Maturanti prepisuju na ispitima. Majte, u zemlji u kojoj se politička elita i sama uglavnom neobrazovana ničeg ne plaši kao osoba sa integritetom koji proizilazi iz znanja i obrazovanja. Evo recimo, ministar unutrašnjih poslova ima genijalno rješenje da se izjave predsjednika opštine Pljevlja trebaju prezreti i da ih ne treba prenositi. Ono kad kaže da je došlo vrijeme Svetosavske Crne Gore na koju ćemo se morati navići da se pravimo, da to nije rekao. Ovo su ukrštene riječi Natalija Mrdak, Zoran Radulović, Jasmina Muminović i Duško Mihajlović i večeras o najvažnijim temama. Ja sam Vesna Rajković-Nenadić. Ostanite se nama. Dobroveče, uvaženi gledoci, još jedan put iz studija televizije. Ovo je posljednja emisija uoči vanrednih parlamentarnih izbora zakazanih za 11. jun, stoga odmah krećemo na prvu temu tog predizborne kampanje. Da pogledamo. Evropa sad 2. Da li je ili nije samo prazno obećanje? Ekonomsko blagostanje koje obećavaju sve partije obogaćene populističkim porukama i bez međusobnih napadanja zamijenile su identitetske teme u kampanji uoči glasanja zakazanog za 11. jun. Sa druge strane, predsjednik opštine Pljevlja, Dario Vraneš, uputio je zahtjev svim direktorima opštinskih javnih ustanova i preduzeća u tom crnogorskom gradu da na zgradama hitno istaknu srpske trobojke. Poručio je da će se svi morati navići na novu Crnu Goru. Premijer u tehničkom mandatu na sve odgovara, to je dio predizbornog folklora. Ove nedjelje smo dočekali da navijači Sutjeske kliču nož, žica, Podgorica. Zoran, evo da krenemo od tebe. U fokusu ove kampanje, nedjelju dana u oči izbora i dalje ekonomske teme, meni je zaista vrlo zanimljiva ova priča oko projekta i programa Evropa sad 2. Nekako najžešće kritike čak dobijamo od konsultantske kuće Fidelity, koji kažu da je ovo apsolutno neodrživo, a svi mi koji malo više pamtimo, sjetit ćemo se kako je ta konsultantska kuća zdušno podržavala projekat Evropa sad 1. Što se u stvari desilo i što je pozadina cijele ove priče? Su li zaista ugovori kojih ima ili kad vlada kaže nema ili je nešto drugo u pitanju ili zaista brinu o javnom interesu? Koliko je zaista ova priča ozbiljna? Koja? Evropa sad 2. Miloša Vukovića ili Evropa sad 2? I jednih i drugih. Miloš Vuković je jedini koji se trenutno bavi tim programom na prilično ozbiljan način, vjerovatno bi se to moglo zamjeriti nekim računicama, nekim projekcijama, nekim pretpostavkama. Posebno bi se moglo zamjeriti to što to jeste neka vrsta kate, ono, borbe sa izmišljenim protivnikom, jer praktično je to, mi smo koliko juče ili preključe u formi nekog plaćenog oglasa bili u prilici da od autora programa zvaničnog, od Milojka Spajića, saznamo za neke dodatne detalje, pa smo onda tu vidjeli da tu nema onih obećanja od kojih se krenulo, nema prosječne plate, nema pune zaposlenosti, imaju neka obećanja koja uslovno rečeno zvuče realnije, ali nisam siguran da su i ona ostvariva, a siguran sam da bi njihovo ostvarenje da se jako skupo koštalo. E sad na ovaj dio pitanja prvog, ajde da... Otkud Fidelity kao najžešći kritičar? To mi je vrlo zanimljivo, imajući u vidu njihovu ulogu u promociji projekta Evropa sad 1. Fidelity i Miloš Vuković su, ko prati, godinama unazad ih poznaje kao vrlo oštre kritičare, manje više svih poteza. Osim Evrope sad 1. Osim Evrope sad 1. Ja sam s Milošem razgovarao privatno, kad je taj program postao negdje u septembru 21. čini mi se to bilo, i on je nije bio ubijeđeni sljedbenik, ali je imao računicu da je to moguće.
Ali je tada bio konsultant ministarstva ekonomije. Tada jeste. Tada, da, da, imao i tu računicu isto, vjerovatno. Tada, čini mi se, jeste imao zapravo, ajde, nego sad smo nekako pošli od teme, nisam potpuno siguran da li je imao direktan angažman sa ministarstvom ekonomije, ekonomskog razvoja, ili je preko nekih od ovih stranih bio angažovan preko Evropske agencije ili nekoga sličnog. Nebitno. Bio je na izboru informacija. Iz moje perspektive to ga je činilo još interesantnijim sagovornikom. Kaže vam, on... Nije mi fokus uopšte ta konsultantska kuća, pravo da vam kažem, tada... ali je ovdje isplivalo nešto kao ozbiljna kritika nečega. U stvari, jedina kritika koju čujemo u predizbornoj kampanji. Interesuje me što je pozadina. Dobro, nije baš jedina. Najjača kritika na projekat Evropa najjača sad. Najjača kritika i umjesto odgovora, umjesto rasprave, mi smo dobili optužbe. Praktično se identično desilo Mansu i Vanji Ćalović, čini mi se isto prošle nedelje, kad je također na jednu kritiku u kojoj nije rečeno da kaže ništa što nismo znali, ništa spektakularno. Opet, umjesto rasprave, umjesto činjenica, odgovoreno da znamo mi u red, kako ovo ima ova uzrečica, u redu je to. Samo druga adrese bila. Samo je bila, druge adrese. Opet pokušaj da vas diskvalifikuju ovako ili onako uz upečatljivo bježanje od rasprave na konkretnu temu. Duško, jesi ti htio nešto vezano za upravo ovo moje pitanje? Pozadina svih ovih optužbi u kampanji? Ne znam, ne bih ja ulazio u motive gospodina Vukovića. On jeste radio za 42. vladu i on u ovom svom demantiju negira da ima ugovor sa 43. A ugovor sa 42. on ne pominje. Na kraju krajeva manje je bitno. Bitna je njegova uloga u cijeloj ovoj priči. Bitna je u smislu ozbiljnosti kritike. Pa dobro, okej, okay, ali kažem, nije on jedini kritičar toga programa. Imali smo priliku da čujemo razne ekonomiste koji su kritikovali tu priču. Mi smo u ovom video obraćanju Milojka Spajića od juče, prekjuče, čuli navodno neka objašnjenja, jer do sad su svi izbjegavali direktne odgovore na vrlo konkretna pitanja kako planira da se sprovede taj Evropa sad 2.0. I čuli smo konkretno, to sam ja pominjao, ako se sjećaš i u prošloj emisiji, to smo negdje naslutio iz jednog nastupa. Ovdje smo dobili konkretnu potvrdu za to što je Spajić rekao da se planira reforma penzijsko-invalidskog osiguranja, što znači definitivno ukazuje na onu teoriju da će se raditi na taj način, odnosno, kako je rekao njihov predstavnik u jednoj televizijskoj debati, na isti način kao što je urađena i Evropa sad 1, da će biti sprovedeno zapravo presipanjem novca iz fonda penzijskog i invalidskog osiguranja na neto platu, što, evo, imali smo iskustvo kako je prošao fond zdravstva, tako da to je za mene prilično zabrinjavajuće. Imam još jedno pitanje i u izjavi ovog iz Fidelity je kaže da je on pričao sa predsjednikom Crne Gore i sa potpredsjednikom Pokret Evrope sad, Jakovom Milatovićem, i da mu on nije baš znao tačno reći kako će se sprovesti ovaj Pokret Evropa sad 2. Nakon toga smo čuli objašnjenje od Milojka Spajića. Interesuje me da li iz svega ovoga tebi izgleda da Milojko Spajić sam pravi ovaj projekat, ko su ljudi koji ga prave sa njim, imamo li mi danas, evo, nedelju dana pred izbore, zašto se vraćam na ovu priču, jer ovo priča koja je dominantni narativ ovih izbora, vrlo važna. Milojko Spajić nije autor ni Evropa sad 1 programa, već je autor toga programa profesor ekonomski iz Beograda Radosavljević, bješe, jel tako se preziva, to što smo imali priliku da čujemo u gostovanjima na srpskim televizijama, gdje se on hvalio da je učestvao u upravljanju programa Evropa sad.
I on je, eto, pojavio se nijotkuda da da podršku prije dva dana, upravo citirajući obraćanje, ovo video obraćanje Milojka Spajića na Twitteru, da on kao profesor ekonomije vjeruje u taj program, tako da čisto sumnjam da je Spajić autor, on je... Znaju li ova ekipa iz Pokreta Evrope sad oko njega o čemu se tu radi? Što misliš? Ste vidjeli... Što bi to bio naš problem? Vidjeli smo... Ne, nego valjda je to... Da bi to bio trebalo da bude problem građana koji će se opredijeliti u odnosu na to, a ponovo se vraćam, to je narativ koji su prihvatile sve ostale stranke o enormnim obećanjima koja su realna ili nisu realna. Jesno, mi smo vidjeli na debatama da predstavnici Evrope sad nemaju pojma o čemu se radi i kako će se taj program sprovesti. Mi čujemo jedan spisak želja, evo sad su dva autoputa. Mogu ja 4 autoputa da obećam, samo ne znam kuda će, čemu to? Imamo i tu sad priču. O 4 trake od Ulcinja do Herceg Novog. Kojih provuče od Budve do Bara. A neka to, nego Milojko Spajić je rekao na tom gostovanju Herceg Novom da oni imaju obezbeđene finansije, da imaju projekat. Če je taj projekat? Če su te finansije? Mislim, šta se to krije? Kako može neko ko nije na vlasti, da kažem, u državi, ko ne učestvuje u skupštini vladi, da ima obezbeđene finansije za zapaljenje brze autoceste. Kad je donio onu investiciju od 1 milijardu dolara iz Japana i kad je realizovao onu investiciju od 800 miliona u Pljevlja, onda mu valjda možemo vjerovati i za autoput. Dobro, ajmo da... I prosto imamo osjećaj da gubimo... I za drugi, i za... Znači, imamo osjećaj da gubimo realnost u ovim razgovorima. Čak i u ovoj emisiji, da kao da smo humoristička emisija, ne vrlo ozbiljna, 5 dana pred izbore. Dakle, Jasmina... da pokušamo da se vratimo u realnost, ovo ekonomsko blagostanje. Čeka li nas zaista? Pa ovako... Kako smo prosto došli u situaciju da se oni danas, jedni kažu 1000, pa drugi 1500, pa evo, ne zna niko kako će se sprovesti ovaj čuveni Evropa sad 2, koji prema svim istraživanjima javnog mnjenja, dakle, zašto se ja držim ovoga? Nije ovo sad priča da je meni ovo sve smiješno, nego je ovo nešto što... Ali Vesna, ovo jeste sve smiješno. Ovo je nešto što opredeljuje građane Crne Gore i prema svim istraživanjima javnog mnjenja. Ovaj projekat ima ogromnu podršku većine građana. Ti očekuješ da mi na opredjeljenje građana Crne Gore utičemo ovih 30 sekundi, a građani Crne Gore 2,5 godine... Ne, ja očekujem da mi pokušamo da stvari stavimo u realan kontekst to. Pardon, godinu i po... imaju prostora da utvrde je li to istina ili je to laž. Ako ih to ne interesuje ili ako nisu bili u stanju da utvrde, onda građane Crne Gore treba ostaviti na miru i ovih 5 dana. Njih samo interesuju ove velike plate koje u poslednje vrijeme primaju. Spisak želja smo čuli s svake strane. Praktično svaka lista ima svoj neki program ekonomskog blagostanja. Tako jeste. Ali mi nismo još čuli ni jedan program do nekih sitnijih detalja kako će biti realizovan. Znači, ne samo Pokret Evropa sad, juče ovaj program što je izložio, nego nijedna politička lista ga do sad nije prezentovala građanima. Ono što ja mogu da primijetim, kampanja do juče je imala jedan prilično nezanimljiv tok do prezentacije ovog projekta. On je malo onako uzburkao strasti u dijelu ovih... To nije bilo ozbiljna prezentacija. To je bio 2 minuta video klip gdje je Milojko Spajić... On je najavio jednu... Obećava autopute i brze ceste. Ne samo to, nego je najavio jednu temeljnu reformu fiskalnog sistema, penzionog fonda, ono što je posebno važno i jako alarmantno za nas, jer mi, mislim nas, kad kažem nas, mislim na građane, mi u narednih nedelju dana ne znamo što podrazumijeva ta reforma penzionog fonda. Onda je pomenuo ukidanje neproduktivnih troškova do 200 miliona. Šta su neproduktivni troškovi, ni to ne znamo. Za mene lično su neproduktivni troškovi zarade za
prekobrojne zaposlene u sektoru javnih financija i mislim da je to nešto čime mi treba da se pozabavimo ovih dana, da saznamo više informacija o svemu tome i da nekako pokušamo da to prezentujemo javnosti. Svakako građani su tu da daju svoj sud. Meni se čini da vlada prilična jedna letargija među građanima i ne bih se iznenadila da u ovom izbornom ciklusu bude veliki broj apstinenata. Upravo zbog ovih nerealnih ponuda koje dobijamo sa svake strane. Samo još jednu stvar sam htjela da dodam. Ovaj projekat Evropa sad u ovom trenutku jeste projekat Milojka Spajića, međutim, krajem decembra, ukoliko on bude na čelu izvršne vlasti, mislim da će u krajnjem predstavnici crnogorskog parlamenta, to jest ta neka skupštinska većina koja bude formirana, dati svoj sud o tome. I mislim da kroz taj zakon o budžetu gdje treba da se implementira ovaj projekat i setom dodatnih zakona, da će se praktično glasati za povjerenje toj vladi. Mi ćemo to već u decembru imati prilike da vidimo. Natalija, ovo što je otvorilo ovo pitanje i Jasmina vezano za zapošljavanje. Ti si nekoliko puta govorila o prekomjernom zapošljavanju i o visokim platama u državnoj upravi. Koliko zaista to može opterećivati i koliko je značajno to u kontekstu izbora, u smislu glasanja tih ljudi? Pa naravno da to opterećuje, to govore i oni koji se ozbiljnije malo bave tim podacima i analizama. Što se tiče ovo, samo ja bih rekla oko predizbornih obećanja. Svi obećavaju svašta, to znači u ovom trenutku ne mora ništa da znači. Znači slušamo neke neozbiljne izjave, neke nebuloze, pa možemo da čujemo da DPS govori staće na put uništavanju sjevera, pa mislim ko je uništavao sjever nego DPS 30 godina i tako dalje. Onda svi su se, vidimo, preselili na teren ove socijalne i ekonomske politike, što znači da ni ona prije priča nije bila vjerovatno iskrena, nije ni ova sad, nego uzimaju misle da je to model za uspjeh na izborima, ovo kako je prošla Evropa sad sa svojim kandidatom ranije, mislim na Jakova Milatovića, ali mislim da im je to kasno. E sad druga je priča koliko je to realno, koliko je to dobro za nas. Osim ovih puteva i ovoga, ja bih stavila akcenat na ovu penzionu reformu. To je možda nešto na što svi treba, gdje treba na odgovorima svi da insistiramo. To može da nas zabrine, međutim da se mi ogradimo, ovo su za sada sve predizborne priče. Dakle, ni gospodin Spajić, ni bilo ko drugi neće moći da sprovede taj projekat Evropa sad 2 bez Skupštine Crne Gore i istih ovih poslanika. Znači, isti ti poslanici su glasali za projekat Evropa sad, pa je bilo zanimljivo kasnije ih slušati kada su kritikovali prije predsjedničkih izbora. Poslanici parlamentarne većine. Da, kada su govorili, pa dobro se sjećam jedne emisije kada je jedan od lidera rekao, pita ga novinar, voditelj, pa i vi ste glasali za ovaj, sada kritikujete, jer je to bilo baš iznešene su neke ozbiljne kritike, pa kaže, nama je to tada predstavljeno kao nešto što treba da uspije. Pa evo, vidjeli smo, oni su kritikovali Evropa sad zbog nekog povećanja koje je u suštini bilo minimalno. Šta su oni kasnije uradili sa javnom upravom, koliko su tamo digli plate. Pa ta, da, koliko su tamo i koliko je to nerealno, koliko je neusklađeno, pa primjer radi higijeničarka bolje plaćena od medicinske sestre, bio jedan period takav, jel tako? Pa sada traže i ovi i oni, tu se ne zna šta se radi, samo uzimaju, šta je sa ostatkom građana Crne Gore mimo 50 onih hiljada. Mislim da uspjeh Evrope sad, jer su to njihovo povećanje koliko god je bilo, osjetili tada svi građani Crne Gore, a ovo sad šta je rađeno u zadnjih godinu i dva ili tri mjeseca, ne znam tačno, to je stvarno, ne znam čemu to. Evo danas je Mans objavio
podatke o zapošljavanju u javnoj upravi, pa vidimo tamo da su hiljade ljudi zapošljene u Ministarstvu zdravlja. Mislim da je preko 3000 u Ministarstvu zdravlja prema njihovim podacima koje su dobili. To je nekih 12.000 ugovora, oko 6.000 angažovanih lica u periodu predizbornih kampanja, predsjedničke i ove. Predsjedničke i ove. Sada je većina ugovora, mislim da je 3.000 ili 4.000, ne znam, samo u resoru zdravlja. Ne mislim samo u ministarstvu, nego i ustanovama. Ali su sve na mjesec, dva, većina. Većina je dobila na mjesec dana te ugovore, što je vrlo čudno. Jako je malo ugovora na neodređeno vrijeme. Dakle, to može da bude i sumnju zaista da se radi o ovom predizbornom zapošljavanju. Ali ogroman broj ljudi, to su ogromni troškovi. To je danas objavljeno negdje oko, ne znam, 12 sati. I ti podaci su strašni. Da se vratim na ovo opet, bih rekla, znači, to su predizborne priče. Koliko su realne, vidjet ćemo. Evropa sad je već nešto ranije uradila. Znači, što je u odnosu na ono što su drugi uradili, kritičari, bilo daleko manje i manje štetno po ekonomiju, ja smatram, Crne Gore. Vidjet ćemo šta će sada biti, ali opet kažem, poslanici će odlučivati u krajnjem o tome. Tako da, to će biti zanimljivo. Možda nas čeka ovaj... Baš nas čeka vruća jesen. Duško, u okviru ove teme sam stavila i ovu izjavu ovog predsjednika opštine Pljevlja i njegov nalog da se stave srpske trobojke i reakciju premijera u tehničkom mandatu da je sve to dio predizbornog folklora. Je li ili se ovdje radi ozbiljno? Samo prije toga, samo bi se nadovezao na ovo što je Natalija pominjala za poslanike. Mi smo i kad se Evropa sad jedan program usvajao, imali žestoku kritiku u poslanika u Skupštini, a onda su glasali na kraju svi. Nije bilo popularno da se... Ali možda najbolje ilustruje izjava tada Branka Radulovića, koji je rekao, mene bi kršima gađali da sam glasao protiv. Pa je glasao ipak, a negdje svjestan da je program loš. Toliko o integritetu poslanika i koliko se na njih u suštini, nažalost, možemo osloniti, jer će uvijek birati prije partikularni interes od onoga što je negdje interes javnosti i svega. Dobro, mi ne znamo da li je program loš. Mi znamo da je zasnovan na neistinitim činjenicama, to znamo. Koji? Recimo, ovo pozivanje na redukciju neproduktivnih troškova, to znamo šta znači. Kupili smo onaj put od Vuka Hamovića i nismo ga platili, ostavili smo sljedećoj vladi da ga plati. Napravili smo dug Fondu zdravstva i ostavili smo nekome drugome da ga plati. Poništili smo konkurse za kulturna dešavanja, za MVO sektor, za slično puno tih stvari koje... Nemamo kapitalni budžet. Na osnovu kojih se funkcionisalo, to nije realizovano. Rekli smo neproduktivni troškovi. Znamo da je on na klimavim nogama. Znači, tu uštedjet ćemo 200 miliona na račun. Nećete ih uštedjeti. Dobro, ti sad govoriš o dva programa. I niste ih uštedjeli. Niste ih uštedjeli. Pričaj o... Nisu ušteđeni ni 21. godine. Nisu ušteđeni. Ne, samo nisu plaćeni. Nego je neko drugi platio te račune. Samo mala razlika, izvinite da ja napravim digresiju. Program Evropa sad je pao s neba. Program Evropa sad 2.0 ne pada s neba. Sutra kad Milojko Spajić bude gurao neke jako opasne stvari u crnogorsku ekonomiju, reći će nama su glasači dali povjerenje da ovo uradimo. Upravo je to razlog što ja insistiram na ovim odgovorima. Kao što nas je Drita Nabazović ubjeđivao da su glasači dali većini pravo za potpisivanje temeljnog ugovora, iako temeljni ugovor, posebno uranije, ni pomenula u predizbornoj kampanji 20. Ali dobro, pa to i nije netačno da će nekome glasači da daju. A nije se...
Ista nas priča čeka, samo da ne bude da nismo znali. A glasači su i 30 godina DPS. Potpuno legitimno. Koga možete da ošišate, valja ga ošišati. Mogu li da čujem odgovor na ovo pitanje koje sam postavila vezano za Vraneša i za reakciju Abazovića? A imate Abazovića i Adžića. Da, Adžića koji je rekao da se time ne bavimo. Znači, to je potpuno ista reakcija poput njihove reakcije na eskalaciju vršnjačkog nasilja. Samo što je tada su govorili da mi previše pišemo o vršnjačkom nasilju, a da ga zapravo nema. Zapravo ga nema, nego smo se to mi sad fokusirali, jer su oni riješili sav organizovani kriminal u državi. Ono, znači, nema medija, nema nasilja, mediji treba da ignorišu ovo Vranešove prijetnje u suštini i na kraju kraja neustavno i nezakonito ponašanje. I onda ga neće biti. Imamo, kad već pričamo o kampanji, ova kampanja je znači prilično dosadna bila s tog nekog aspekta. Manje je vidljiva bila, nije toliko, nema onih velikih skupova, nema... Preselili su se više... Nema napadanja. Primičujete li da nema napadanja međusobnih i što to znači? Da li je to cilju kasnijih mogućih koalicija? Ima ocena analitičara koji kaže da oni to rade kako bi ostavili prostor post koalicijonog djelovanja. Moguće da ima. Toga nemamo tu vrstu komunikacije, ali imamo veoma opasan ovaj ekonomski populizam. Koji, ne znam, meni je to katastrofa. S tim što imamo ove ispade poput Vraneša. Je li ovo Vranešovo vezano za predizbornu kampanju ili se radi o zbiljnijim, mnogo opasnijim stvarima? Prošli put si koristila termin saoizacija kad smo pričali o Zeti. E, ovo je tipični primjer saoizacije što radi gradonačelnik Pljevalja. Izuzetno je opasno i daleko je, znači, protivustavno je, protivzakonito je i to jednostavno ne smije da se ignoriše i prezre kao što preporučuju Abazović i Adžić, nego mora da se reaguje na to, moraju da reaguju institucije sistema, kao što je za, i to si imala u uvodu, kao što za navijače Sutjeske nije bilo dovoljno da oni upute izvinjenje kako je tražila gradonačelnica Podgorica Olivera Injac, već je bilo neophodno reagovati u skladu sa zakonom, jer je to krivično djelo u Crnoj Gori. I imamo, kažem, te ispade, imali smo i ono gostovanje Milana Kneževića u Beogradu, što jeste dio definitivno izborne kampanje njihove. I mi vidimo u stvari koliko je bila licemjerna zapravo kampanja Andrije Mandića u predsjedničkim izborima i onaj spot gdje on sebe gleda u mladosti i kaje se. Ali vidite da se resetovao vrlo brzo i da se vratilo na tu retoriku i vi imate kod Demokratskog fronta izraženu, odnosno kod ostataka Demokratskog fronta imate izraženu tu vrstu komunikacije, kod ovih ostalih nemate, s tim što bih želio da napomenem da u medijima učesnici izbora, jedan dio njih je definitivno diskriminisan. Tu prije svega mislim na ove građanske, da kažem, manje grupe poput Možemo, Preokreta i sl. Kojima se ne daje jednak medijski prostor za predstavljanje svojih programa. Zorane, ovaj dio oko Vraneša, možemo li ignorisati, trebamo li da poslušamo premijera, odnosno ovog ministra unutrašnjih poslova, pa da sve to ignorišemo, ili su ovo vrlo ozbiljne stvari? Možemo, mi Vesna, nego se ja zabavim s ovim mikrofonom, mi možemo da ignorišemo i recimo ovaj kišoviti maj. Pa smo mogli da idemo da se kupamo svaki dan i već bismo bili negdje u bolnici zbog upale pluća. Neki su moji zemljaci gore na Žabljaku krenuli da siju krompir već početkom maja, pa će sad vjerovatno ignorisali su vrijeme, pa će to raditi opet. Demokratski front vodi jednu vrlo ciljanu i jednu vrlo usmjerenu kampanju koja jeste predizborna, koja za glavni narativ ima da
da vrši veliki pritisak na koaliciju Demokrate URA zbog njihovih veza sa Beogradom, jednih i drugih, i vrši veliki pritisak na Evropu sad, insistirajući poruke ove kampanje, ako ne budemo dio vaše vlade, po čudu ćemo vas zabaviti. To je vrlo konkretna poruka od Zete do Pljevalja, koju oni treba ili ne treba da prime k znanju. A ono što meni je i u toj politici laž, odnosno neko bezumlje, najfrapantniji detalj. Potpuno mi je, nije mi potpuno sve jedno, ali mogu da prihvatim priču o tome da će sutra Crna Gora biti Svetosavska. Ali ne mogu da prihvatim priču da DF, on je rekao da je već. Da DF treba da dođe na vlast da bi u vladu ušli Srbi. Tu priču ne mogu da prihvatim, jer ta priča je laž. Ko ne vjeruje meni, neka pita poslanike SNP-a. Onda, da sam Srbi, nisam, što nije, ne doživljavam ni kao ni manu, ni kao vrlinu. Nisam, ali da jesam. Ja bih pitao otkud DF-u pravo da od mene u Crnoj Gori proizvodi manjinski narod. Jer zastave na objektima uopšte, to pravo imaju manjinski narodi, da tamo gdje su većina istaknu svoje nacionalna obilježja. Ko je to zaključio da su Srbi u Crnoj Gori manjinski narod? Treća stvar, opet, znači imamo ono što iz svog tog narativa mi vidimo da tu nije dovoljno da vi budete Srbin pa ste Srbi. Vama treba Milan Knežević da da potvrdu. Pa izgleda oni Srbi što šetaju petkom ili subotom u Srbiji, oni nisu Srbi. Jer misle drugačije od Milana Kneževića koji izlazi na kontramitinge. Pa pošto i ovdje imamo definiciju da su Srbi u vladi, samo Srbi koje tamo eventualno pošalje DF ili kojima DF izda napismeno da to jesu, onda se mi svi skupa imamo ogroman problem. Uz treću laži završit ću. Mi treba da uđemo u vlast da bi izvršili restrukturiranje režima po dubini. Pogledajte Budvu, pogledajte Elektroprivredu i vidite šta donosi DF po dubini. Ako to ima ikakve razlike od onoga što je radio DPS, ikakve pozitivne razlike, pljunite. Završam. I Nikšić, ne samo Elektroprivredu, nego i opštem Nikšić. Jasmina, isto pitanje tebi vezano za Vraneš i ovaj dio relativizacije od strane Abazovića. Da li je to relativizacija ili je zaista dio? Pa jeste. Prvo bih objasnila vezano za Vraneša i kampanju DF-a. Znači, to se dešava u Pljevljima, dešava se u Zeti, dešava se u sred Podgorice i tako dalje. Mislim da, bez obzira što je u pitanju predizborna kampanja, da se tako hrani jedan opasni nacionalizam. Mi znamo kakve su posljedice eskalacije tog nacionalizma bile 90-ih godina i to se intenzivno čini i sada. I prosto mišljenja sam da država mora da reaguje na ova dešavanja. Ono što radi Abazović, to je u njegovom stilu. To nije ništa novo za nas. On je također u predizbornoj kampanji i zloupotrebljava funkciju predsjednika vlade u tehničkom mandatu. On vodi jednu pozitivnu kampanju. Je vrlo relaksirano, šalje jedne pozitivne, optimistične poruke. Vidimo da je odustao od propagande o borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije iz razloga što je na temelju upravo tog narativa unazad nekoliko mjeseci pokušavao da napravi određeni pozitivan rejting. Nije uspio u tome i sad se preusmjerio na neku pozitivnu, laganu, pitku priču za građane u njegovom stilu. Da, ali mu nije smetalo da potroši 3,2 miliona eura našeg novca za najskuplji billboard na svijetu. Odnosno, trajekt koji treba da dobije naziv Ruka pravde. Znači, 3,2 miliona eura Dritan Abazović troši
našeg novca da stavi predizborni slogan na objekat. Tako da, eto, to je propaganda, to je zloupotreba. To je upravo ono što si ti rekao u jednoj od prošlih emisija, hodajući tabloidi, upravo naš premijer u tehničkom mandatu, tako da ne čudi ni ovaj trajekt sa ovim smiješnim nazivima. Ono što također bih prokomentarisala, to je ta koalicija između Abazovića i Bečića, uprkos svim uzajamnim optužbama koje oni sad naprasno ne pamte, ali građani se svega toga sjećaju i prosto ta sinergija njihova, koliko god se oni trudili, je neprirodna. Jasno je zašto se to desilo. Demokrate, da bi ostavili taj privid od 10% povjerenja građana, a ura mišljenja sam da bi prešla cenzus, da bi ušli u parlament. Jer je to sporno. Natalija, tebi isto pitanje vezano za Vranaša i ovu reakciju Abazovića. Jesu li ovo predizborne poruke ili vrlo opasne sa druge strane odluke predsjednika opštine? Pa ja mislim da su predizborne. Sve što se radi u ovih, ne znam, od nove godine, sve nešto bilo u svrhu ovih izbora. Imali smo, znači, složila bih se ovo sa Zoranom što je rekao, to mi je, evo, konačno se složim sa Zoranom. Za ko ima pravo od Srba da pravi manjinu, zaista. I to pravo sa tim zastavama imaju manjinski narodi. Ali meni je više dosta priča o zastavama, o nazivima brodova i ne znam čega još. Kad smo već na pljevljima, evo da kažem da je meni mnogo veći problem, pa se to zaboravlja i niko odavno više i ne pita što su Pljevlja jedan od najzagađenijih gradova u Evropi. Pa evo, tokom ove kampanje ništa ne čusmo na tu temu. Ja ne znam, meni je promaklo, zaista ne pratim to, šta je sa onim filterima tamo, da li oni rade kako treba i zbog čega je to takvo zagađenje. Znamo da su Pljevlja tokom vladavine DPS-a tolike decenije bile bez tih filtera, pa su oni desili, ne znam kad je to bilo, malo kasno. Evo da vidimo, znači, jer radi se o jednom prelijepom mirnom gradiću koji je strašno zagađen, koji izgleda kao nekakva zona sumraka sa jeseni i zimi, ljeti i nekako. Dobro ga održavaju, uređen je, lijepo izgleda, ali i ranije smo mogli čuti, znači, da Pljevljaci masovno obolijevaju od kancera. Pa nam i da se masovno zapošljavaju u rudniku uglja sad, jel? To smo mogli čuti. Ne znam, vjerovatno, gdje bi drugo, gdje mogu Pljevljaci da se zapošljavaju, osim da odu na svoja imanja i da uzgajaju nešto ili da se bave stočarstvom. E sad i u proteklom periodu, znači to je tako prisutno stanje decenijama, sve i da krenu da se bave stočarstvom, nema ko da im otkupi tu stoku, da krenu da gaje maline ili bilo šta, opet će ih negdje pored puta baciti, jer opet država se ne brine da to otkupi. Gdje će ti jadni ljudi bez opet u rudnik? Znači, to, ništa od toga nismo čuli, svi se bave zastavama. Znači, eto, smirila se priča sa Cetinjem, ni Cetinjani više nemaju tih identitetskih tema. I pitala sam se gdje će da iskrsne nova, iskrsla je u Pljevlja. Evo ja da pitam šta je sa zagađenjem Pljevalja i dokle će oni Pljevljaci da udišu one čestice, da li će nam iko reći nešto o tome. Imamo dva Pljevljaka u predizbornoj kampanji, gospodin Živković iz DPS-a i Spajić iz Evrope sad. I Nebojša Medović iz Pokreta za promjene treći. Pa ne znam da li je on Mojkovac ili Pljevlja. Pljevlja. Ne znam. Evo, kao da Pljevlja imaju milion stanovnika. Pa Medović je rekao... Kapaciteta imaju. Pa Nebojša je rekao da nije toliko strog prema Spajiću za to što su zemljaci. Da, ove izborne liste koje dobro je Natalija ovo primijetila, ove izborne liste koje prema istraživanjima javnog mnjenja najbolje stoje, u stvari vode Pljevljaci. Druga stvar,
jer imamo još jednu temu, ograničeni smo s vremenom, ne bih da ovo promaknem. Ti si jedan dio rekao Duško Nođica, Podgorica, zastrašujući zaista poklici u Podgorici i sad, pretpostavljam da ne treba sada tražimo od vas da to osudite, ali me zanima upravo reakcija nadležnih, ako možemo kratko. Ti si rekao jedan dio o gradonačelnici, koja je rekla da trebaju da se izvini. Da oni treba se izvini. Imali ste vrlo glasno ćutanje ovih takozvanih proevropskih centrističkih stranaka. A ja mislim to ćutanje govori više od 1000 riječi. Imali smo reakciju duše višeg državnog tužilaštva i policije. S jutra dan, vidit ćemo, neki su identifikovani, čini mi se, iz te grupe. Vidit ćemo hoće li biti tužilaštvo senzibilisano dovoljno da na ove stvari odreaguje. Mi imamo jedan dugi period za nama gdje se nije reagovalo na ovakve stvari i mi sad živimo posljedice toga. Zorane, može li samo kratko, jer evo već dobijam sugestije, a moram ovu drugu temu obraditi. Samo kratko, mi smo počeli prije 35 godina s pjesmom Ko je drugi, ja sam prvi, sa onom Slobodane pošalji salate, bit će mesa, klaćemo da ne... Pa smo nastavljali sa Crnom Gorom teče Zeta, uskoro će i Neretva, pa smo ubi Hrvata da Šiptar nema brata, svaka je vlast ovdje imala svoju zlikovačku pjesmu. Ali smo imali i druge pjesme. Jesmo i uvijek... Oprosti nam Dubrovnik, treba pomenuti. Jeste, zato što je ta pjesma bila odgovor na onu Slovčena Vila Kliče, gdje si srpski Dubrovnić. I ta je prva zapjevana. To da je Crna Gora uvijek imala nekakvu manjinu koja je držala do sebe, do svog... Do tradicije, do čojstva, do junaštva, to nije sporno. Kao što nije sporno, u ostalom ono što nam je predsjednik opštine Nikšić pomenu ga neko rekao prije 4-5 dana, sad djeca onih koji su pjevali Slobodane pošalji salate, sad oni pjevaju Nožica Srebrenica. Pošto država nije uradila ništa da prevaspita, da one kazni, a da njihove potomke prevaspita na način kakav je doličan ljudskom rodu u 21. vijeku. Jasmina? Morbidno zvuči ovo prisjećanje, Zorane. Da se ne bismo mi pretvarali da smo bolji nego što jesmo. Da. Mislim da ovakvi postupci moraju da budu sankcionisani maksimalnom kaznom upravo iz razloga da se ne bi ponavljali, jer bez najstrožije kazne dešavaće se ove stvari u budućnosti i to sam sasvim sigurna, jer u posljednje vrijeme... Je li kazna ili prevaspitanje unutar samog sistema i obrazovnog, nismo ispričali. Mi smo takvo društvo da kod nas sankcija je najbolja vaspitna mjera. Kazna je najbolja vaspitna mjera, nažalost. Krivično djelo, prekršenje zakona, nego da li je dovoljno? Da li je dovoljno samo kazniti? To je pitanje. Natalija, i ti kratko, ako možeš, samo moramo na drugu temu. Ako je zabranjeno nešto, onda kažnjavati, naravno primjenjivati zakon. A sve to posljedica raznih poruka, mržnje, koje su se čule u Crnoj Gori, pogotovo u posljednje vrijeme, i neki odgovor. Slušali smo svi kakve su bile morbidne poruke prema Srbima u Crnoj Gori. Svi smo slušali to, je li tako? I niko nije reagovao, ništa. Znači, nikad se ne reaguje. Pa i traktore za Srbe. Pa kako se nije reagovalo? Zar nije bilo? Zar nismo imali situaciju čak da je žena dobila otkaz u Ministarstvu spoljnih poslova jer je nešto napisala na Facebooku protiv Srba? Ma daj, molim ti. I onda imate ovakve odgovore. Pa to je normalno. Znači, sve ih treba kažnjavati. Jedne i druge. Ovo je 21. vijek. Dajte ljudi da se pozabavimo kako ćemo da živimo, jel tako? A evo, to je u fokusu kampanje. Da se pozabavimo time, ali evo kasno možda shvataju, jer vidim da su i te mlađe generacije vrlo ozbiljno uzele neke poruke, ne znam, vrlo je zabrinjavajuće. Ja se nadam da će ovo negdje da se smiri i da krenemo nekim normalnim putem. Imamo drugu temu da pogledamo.
Prepisivanje na testovima, ispitima, curenje testova prije polaganja, kupovina seminarskih i diplomskih radova je praksa godinama u crnogorskom obrazovnom sistemu. Da je došla voda do poda, prije par dana potvrdio je slučaj kada je više stotina maturanata na eksternom ispitu dobilo 0 poena zbog navodnog prepisivanja. Među njima su i najbolji učenici, đaci generacije. Nakon što su gotovo cijeli dan proveli protestujući u pratnji roditelja ispred ministarstva, prosvjetne vlasti sugerisale su ispitnom centru da Komisija za ocjenjivanje eksternog maturskog ispita iz crnogorskog, srpskog, bosanskog, hrvatskog ponovo pregleda testove. Komisija, međutim, predlaže da ti đaci ponovo polažu ispit 13. juna. Evo, Jasmina, da krenemo od tebe. Ja sam u onom svom uvodu koji imam u emisiji rekla da smo se čudili nečemu čemu nije trebalo da se čudimo. Je li ovo samo vrh ledenog brijega? Sve ovo što se dešava i oko 500 đaka je, među kojima, kako smo shvatili, su i lučaši, neki koji su đaci generacije prepisivalo. I sad smo se svi iznenadili na nešto što manje više svi znamo, jel? Da, ja bih prije svega pozdravila postupak ove ispitne komisije i mislim da mediji treba komisije daju maksimalnu podršku s obzirom da je zakazala podrška ministarstva, jer očigledno da svima odgovara, naročito u predizbornoj kampanji, čak se i predizborna kampanja koristi u te svrhe, da ne iritiraju ministarstvo prosvjete, ne iritira mnogo ni roditelje, ni đake, neki od njih su već sad stekli punoljetstvo i pravo glasa i tako dalje. U svakom slučaju mislim da je dobra ideja da se ponovi taj ispit. Ovo nije jedina situacija. Mi smo prije nekoliko dana pisali i o testovima za polaganje vozačkih ispita. Svjedoci smo da u Crnoj Gori imamo veliki broj saobraćajnih nezgoda sa teškim posljedicama, čak i sa fatalnim ishodima. Prije nedavno su promijenjeni ti testovi i šta se desilo? Ministarstvo je objavilo sadržaje testova i već su se pojavila rješenja. Šta hoću da kažem? Da upravo je ministarstvo prosvjete to koje je najodgovornije za ovakva dešavanja, što sa učenicima, što na drugim nivoima, i jednostavno mislim da evo, u pitanju je vlada koja je na izmaku tehničkog mandata, pa će vjerovatno doći i do promjene, ali definitivno u tom sektoru mora nešto da se drastično promijeni u smislu postupanja nadležnih, mislim na samo ministarstvo. Mislim da treba dati podršku ovoj komisiji. Zorane? Izgleda da je Jasmini promaklo. Malo pre, moguće početak, da mi je promaklo jer nisam ove emisije dovoljno pratila ovu temu. Da je vlada na telefonskoj sjednici smijenila direktoricu i odbor direktora, upravni odbor ispitnog centra. Znači, locirali smo krivca. Jesu. Preozbiljno su shvatili svoj posao, uočili su ono izgleda što se vidjelo s mjeseca, da su stotine đaka prepisivali ne jedni od drugih, nego sa istih internet stranica, bez svijesti ili bez želje da se potrude makar toliko da izmijene redoslijed riječi u rečenici. I pošto je ovo Crna Gora 2023. godine, oni, kao i svi drugi lopovi u Crnoj Gori 2023. godine, jer to su lopovi, oni će dobiti priliku ne da polažu ponovo, pa da ukradu ili pokažu svoje znanje, nego da je ono što su pošteno zaradili, znate ono, sve sam u životu ukrao, samo sam diplomu pošteno kupio, da se to vrijednuje, da se boduje taj njihov trud što su oni prepisali sa interneta nešto što im je neko prethodno napisao, a da roditelji čija su djeca ozbiljno učili 12 godina shvate da to ne smiju da rade svojoj budućnosti, nego da im kupe 2 telefona i da ih uključe u pravu grupu da s koje mogu prepisati, jer je to jedini način da postanu ministri u Crnoj Gori u bliskoj budućnosti. Usput budi rečeno, prije mjesec dana
jedan drugi eksterni ispit, doduše kod polumaturanata, je prekinut, nije održan zbog sličnih lopova, tada punoljetnih, nisu krala djeca, osnovci još nisu naučili da kradu, pa su to morali da urade stari i do danas ne znamo ko je odgovoran za to, što ne isključuje mogućnost da je on već nagrađen i napredovao u službi ovim sličnim. Evo upravo su mi dali evo upravo smo dobili ovu informaciju u trenutcima dok se snima ova emisija da su smijenjeni upravo ovo što si ti rekao, da je premijer u tehničkom mandatu kazao novinarima da je on dao ovlašćenje za njihovu smjenu. Da, molim lijepo, znači lopove diramo samo ako nam i kad nam to politički odgovara. Inače, učlanite se u našu partiju da nas bude više i da uđemo u vladu skupa. Da opljačkamo šta je ostalo. Ja, stvarno nevjerovatno. Nisam siguran da taj ispit može da se ponavlja. Zato što je... Što misliš, nezakonito je? Nemoj, molim. Samo na to nemoj reći. Ne, ali govorim, ja sam čuo objašnjenje danas od ovog gospodina Savovića. On je predstavnik ministarstva. I on je rekao da eksterni ispit je, kako je rekao, kako je upotrebio, jednovremen. Da mora da se održi u isto vrijeme svima. Stoji termin za popravni. Evo, oni su, imamo samo njime, samo trenutak, evo, upravo na tom fonu, da je naloženo da u roku izabranje ovaj novi upravni odbor i tako dalje, i njima je naloženo da u roku od 2 dana od stupanja na snagu ove odluke izvrše ponovni pregled testova učenika koji nisu položili ispit. Dakle, to je otprilike ovo što je vlada odlučila. Ja mislim da tu ima, to je kao svaki mehanizam koji ima previše dijelova, ima više mogućnosti, veća je vjerovatnoća, što ima više pokretnih dijelova, veća je vjerovatnoća da će se pokvariti. Svaki mehanizam. Vi imate ispitni centar, ispitnu komisiju, matursku komisiju, ministarstvo. Pa svi oni imaju svoje te ispitivače. Duško, ali samo da pojasnimo. Znači, oni su otkrili da su djeca prepisivala i oni su ti koji su sad kažnjeni. To je suština svega. Ja mislim da su za kaznu. Ja to hoću da kažem, da to što su smijenjeni, ja ne znam stvar, ali smijenili su direktoricu i upravni odbor. E, i što ćemo s tim? Su li oni odgovorni za to što se sve dešavalo? Ako ćemo da pričamo onda... Oni su odgovorni, su to pronašli. Komandno. Ako ćemo da pričamo o komandno odgovornosti, onda treba i ministar ide. Nije napravio problem onaj ko je krao. Nego onaj koga je otkrio. Nego koga je otkrio. Oni su napravili problem. Imate fantastičan tekst profesora Slobodana Backovića danas o tome kako je urušavan ispitni centar. Kroz, od kad je osnovan prije 18 godina, ja to preporučujem našim gledalcima da nađu na portalima i da pročitaju. Daj Nati pa da... Natalija. Pa ministar treba podnese ostavku. Zaista ovo prvi put kažem za jednog ministra da sam ubijeđena 1000%, znači da on treba da podnese ostavku, ovo je izvršeno, znači... I Dađić preuzme i ministarstvo... Pritisak vlasti na struku za polaganje i za eksternu maturu, nije polumaturu, nije zadužen ministar, ni Savović, direktor direktorata, nego ispitni centar. Kompletan posao i nadležnost je ispitnog centra. Ovo što se događalo prethodnih dana je zaista strašno, pogotovo znači što mi kada smo to u aprilu objavili, jer meni je telefon pun znači snimaka njihove komunikacije gdje se na brzinu, minutu, sekundu traže ovi oni odgovori. Znači, iz ministarstva je tada rečeno, mogla bih evo sad i da citiram, ali da skratim, da će komisije, znači rečeno je upravo ono što su uradile komisije ispitnog centra, oni su sa tom nulom diskvalifikovani. Prosto, znači, oni nisu mogli ni da polažu sada, znači, a pogotovo nema tog pravilnika koji predviđa ponovno ocjenjivanje istih tekstova. Toga nema. Nego su oni naložili to. E, pa to ne postoji.
To zaista ne postoji, bez kad se negdje neko, pa se traži komisija, žali na ocjenu, primjer radi dobio je nižu, veću, smatra da je ovo, oni su sa ovom nulom diskvalifikovani. Nema ni nule u sistemu ocjenjivanja. Ali neregularno su, pa komisija je tražila da i ministarstvo, da i ispitni centar i ministarstvo kažu šta da urade i šta da postupe, kako da postupe u ovom slučaju. Na stotine maturanata je imalo od svako slovo isto, svaki zarez. Znači, i kada su tačno odgovarali i kada su griješili. I ovo je skandal, znači tu maturu treba ukinuti ili sada, ako ima vremena Univerzitet Crne Gore, jer to se značajno boduje za upis, da im lijepo uvede prijemni. Pa da vidimo, pa onda neka idu tamo na univerzitet, neka ovo prave. Vidjeli smo šta su radili u ministarstvu, vidjeli smo ponašanje tih maturanata, vidjeli smo ponašanje roditelja, pa to je skandal. Znači, i još im se izašlo u susret, ministarstvo se umiješalo i sa pozicija vlasti, znači, reklo struci, ne, vi ne umijete ništa da radite, vi niste ništa radili i to što ste radili, to nije bitno, mi ćemo ovako, ima svi da prođu, pa to je skandal. Ministar treba da podnese, mislim, neće tu još biti dugo, ali treba da podnese ostavku. Zaista ovaj treba da podnese ostavku. Moramo završiti emisiju. Hvala vam puno, mi se vidimo narednog ponedeljka, imat ćemo vrlo zanimljivu temu rezultate izbora. Do gledanja.